Podjednake vrijednosti u ovom dobu bili su i vojvode Ljalje i Iliko Drekalovići iz 17. vijeka, predvoditelji plemena Kuča protiv Turaka za Kandijskog rata. Sojski trag vojvode Ilika bio je tako jak da je do sjedinjenja Kuča sa starom Crnom Gorom vojvodstvo stalno bilo u rodu Ilikovića. U nešto kasnijim vremenima vojvoda Radonja Petrović, kao i njegov sin Ilija, bio je zbog pravičnosti i smjelosti titulisan kao vojvoda svih brda, odnosno kao vojvoda i guvernador brdski, koji je na čelu združenih plemena porazio Turke 1717. godine. Sve ove vojvode Kuča od Drekalovića bile su izborne, samo je Marko Miljanov bio kučki vojvoda dekretovan od Cetinskog dvora.